U 16. kolu Omladinske lige Srbije Omladinci Radničko gostuju ekipi Čukarički u Beogradu u prošlogodišnjem prvaku prvenstva. Kako je na današnjoj konferenciji za novinare rekao Bratislav Mitrović, trener Omladinaca Radničkog, za razliku od prvog tima Čukaričkog, Omladinci beleže rezultate te da očekuju kvalitetnu utakmicu. Idemo ekipi koja se svim silama trudi da izbori učešće u Ligi šampiona mladih ekipa. Ja se nadam da će uspjeti, to bi bio uspjeh svih nas. I ekipi koja je to u ovom trenutku malo više posvećena tom segmentu rada, tako da bi to na neki način možda bila eto naša šansa da kad budemo otišli u Beograd uz uslov da pokažemo ono što stvarno možemo, da izborimo neki pozitivan rezultat. Nije sramota izgubiti od prvaka države svakako. Susret omladinskih ekipa Čukarički i Radnički zakazan je za subotu sa početkom u 12:30 u Beogradu.